Večera su raškodni predizborni skup u geografski odbor socijaldemokrati Tuzla i predstavlja svoje kandidate za gradsko vijeće Tuzla. Ovom prilikom želim da pošaljem poruku da socijaldemokrati gradskog odbora Tuzla želi da uzmu aktivno učešće u kreiranju politika i u poboljšanju uslova života na području našeg grada. Hvala vam. Može. Evo, predsjedniče, predsvorna kampanja je počela. Danas u Lukavcu održan pres sinoć Tuzla gradačica, evo danas na Tuzli. Socijaldemokrati ulaze spremne u ovaj izborni ciklus. Mi smo svoje neke unutrašnje probleme riješili na vrijeme. Oformili smo liste u 8 važnih opština i gradova na području Tuzlanskog kantona i naš je cilj da ovu kampanju odradimo korektno na način kako bi bili treći politički subjekt na području Tuzlanskog kantona, a onda u drugom poluvremenu na opštim izborima da napravimo jedan blok stranaka kao treći put koji će ponuditi rješenja koja su u interesu svih građana Bosne i Hercegovine bez obzira kako se zovu i kojoj vjeri i naciji. Socijaldemokrata Bosne i Hercegovine za gradsko vijeće Tuzla. Čast, jer biti na čelu liste u stranci koja je za prošle lokalne izbore bila treća po ostvarenom rezultatu u Tuzli nije mala stvar. A odgovornost, jer trebamo ostvariti izborni cilj nakon teških udara na socijaldemokrate Bosne i Hercegovine koje smo doživjeli u ovih 5 godina svog postojanja. Ja do sada nisam bila politički aktivna, ali cijeli svoj život ja živim sa genima socijaldemokratije i po tuzlanskom građanskom konceptu življenja. Vidim da neki imaju namjeru da je i Tuzlu ubace u nacionalističke interese i mislim da je tu granica koja se ne smije preći. Znate onu poznatu izrekliranju? Dođu tako vremena kad pamet zašuti, budala progovori, a fukara se obogati. E pa ja neću više da šutim. Pozivam sve Tuzlake i Tuzlanke da dignu svoj glas i da progovore, da ne šute. Da progovore olovkom i izlaskom na izbore, tako da po Andriću budala i fukara bude tamo gdje im je mjesto, a da pamet konačno progovori.